Samo društvo i Mile Vojasin, pojačanje Čelka u ovom zimskom prelaznom roku. Mile, evo, kakve su prve impresije? Desetak dana ste ovdje u Zenci, došli ste kao pojačanje, Čelik se nalazi u nezavidnoj poziciji, međutim na proljeće sigurno očekuju se bolje igre. Pa evo vaš prvi neki utisak ovdje u Zenci i u Čeliku. Pa dobro, sigurno već proveo sam sa ekipom 7 dana, upoznali smo se, tako da pratio sam malo ligu, tabelu. Čelik nije u najboljoj poziciji, ali mislim da će to sve biti bolje. Ekipa je dobra, pojačali smo se, tako da očekujem najbolje od u prolećnom dijelu. Da, evo, iz srbijanske super lige došli ste u Bosnu i Hercegovinu. Kakve informacije, kako poznajete BH ligu i klubove u ovoj državi? Pa dobro, kažem, pratio sam dosta ligu, tako da mislim da Čelik treba da ima visoke ambicije. U prvom delu rezultati baš nisu poslužili, ali mislim da će to sve doći na svoje mjesto u prolećnom delu i od naredne sezone da se napadne Evropa, što Čelik to i zaslužuje. Kakve su vaše ambicije lične evo, u novom klubu? Došao sam sigurno da pomognem, mislim da ću svojim nekim iskustvom i znanjem da pomognem ekipi da se plasira što bolje na tabeli. Hvala puno.